U toku su radovi u prostoru urgentnog prijema, polikliničkih služb, ambulanti, urologije, ortopedije, hirurgije do radiološke službe. Radovi se odnose na nove plafone, novo osvetljenje, rekonstrukciju zidova, nova stolarija, podovi novi, izradu novih pultova, nove šaltere otvaramo na bolničkom prijemu, trijažni šalter novi, a sve u cilju stvaranja jednog novog ambijenta za bolje uslove naših radnika, a pre svega za bolju zdravstvenu zaštitu za naše pacijente. A kada je u pitanju unapređenje rada bolnice, kakvi su planovi pored ovoga još da se urade? Dalji planovi su svakako i nabavka dodatne opreme, pre svega mislim na magnetnu rezonancu. Postignut je dogovor sa gospodinom Lončarem, našim ministrom zdravlja, o nabavci magnetne rezonance. To je, magnetna rezonanca je aparat koji nije postojao u opštoj bolnici Sremska Mitrovica. Mi posjedujemo dva CT skenera, ali nažalost ovu najsavremeniju dijagnostiku opšta bolnica nije posjedovala. Reč je o velikim financijskim projektima. Naravno, sve košta. Također bih pomenuo i postupak javne nabavke koji je u toku za nabavku nove opreme. Vrednost opreme je 57 miliona dinara i ona su opredeljena od našeg osnivača, pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo.